Jednočasovni štrajk upozorenja i prijetnja generalnim štrajkom radnika šuma Republike Srpske bilo je dovoljno da menadžment javnog preduzeća pristane na povećanje plata. Sa upravom je potpisan sporazum da se cijena rada poveća sa 140 na 160 maraka. Prvobitni zahtjev sindikata bio je 170 maraka. Mislim da je svakako solidno povećanje, možda u procentima oko 15%, mi smo tražili 20%. Da će uprava pristati na povećanje naslutilo se nakon izjave premijera Republike Srpske dan prije dogovora sindikata i uprave. On je rekao da će povećanje biti finansirano iz vlastitih sredstava preduzeća. Javno preduzeće u 2022. je bilo planiralo dobit od nekih 5,5 miliona maraka. Evo u suštini ta dobit, kako vidite, na neki način će biti pretočena u povećanje plata. Iz javnog preduzeća prema vladi su išli sa nekim zahtjevom za povećanje cijena drvnih sortimenata, vlada to nije prihvatila, tako da u suštini iz vlastitih sredstava iće povećanje. Čini se da šume neće biti puno na gubitku zbog povećanja plata, jer će istovremeno vlada na prijedlog resornog ministarstva šumama putem kompenzacionog fonda odobriti 4,1 milion maraka za proizvodnju šumskih drvnih sortimenata. Sredstva će, kako su obrazložili, biti izdvojena zbog tržišnih poremećaja nastalih poskupljenjem nafte i drugih repromaterijala. Mjera se po prvi put primjenjuje u šumarstvu, a cilj je ostvarivanje planirane proizvodnje, obezbjeđenje sirovine drvoprerađivačkom sektoru, podrška izvođačima radova u šumarstvu, unapređenje poslovanja javnog preduzeća šumarstva, očuvanje radnih mjesta i dodatno zapošljavanje u sektoru. I sindikata su najavili da će već julske plate biti uvećane za 15%, a za isto toliko iznos regresa te drugih primanja vezanih za cijenu rada. Najavili su i da će pratiti situaciju, te u zavisnosti od inflacije već u septembru tražiti nova povećanja.